Dobrodošli. Predsjednica Osmani otputovala u Sjedinjene Američke Države gdje će učestvovati na zvaničnom prijemu u organizaciji predsjednika Bajdena. U Prištini će od 22. do 23. oktobra 2022. godine po prvi put biti organiziran Forum za žene, mir i bezbjednost. Poštovani gledatelji, pratite vijesti i informativnu emisiju na bosanskom jeziku javnog servisa RTK. Nakon sahrane kraljice Elizabete II. Predsjednica Kosova Vjosa Osmani otputovala je u SAD, gdje će učestvovati na zvaničnom prijemu u organizaciji predsjednika Bajdena na 77. sjednici Skupštine Ujedinjenih naroda. Tokom posjete Sjedinjenim Američkim Državama se očekuje da će predsjednica Osmani održati sastanke sa šefovima delegacija država učesnica, sa visokim američkim zvaničnicima i sa čelnicima međunarodnih organizacija, saopštenju iz njenog ureda. Više od 150 šefova vlada i država od danas će se jedan za drugim obraćati na generalnoj debati 77. zasjedanja Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, tradicionalno. Prvog dana debate prvo govori predstavnik Brazila i zatim američki predsjednik, čelnik zemlje, gdje je sjedište Ujedinjenih nacija. Međutim, izuzetno ove godine, kao što je bilo u vrlo rijetkim slučajima u prošlosti, predsjednik SAD-a Joseph Biden, koji je juče prisustvovao sahrani britanske kraljice Elizabete II., pomjerio je obraćanje za sutra. Njegovo mjesto će preuzeti predsjednik Senegala Macky Sall. Na inicijativu predsjednice Republike Kosova Vjose Osmani, Sadriju u Prištini će 22. i 23. oktobra ove godine po prvi put biti organiziran Forum za žene, mir i bezbjednost. Izgradnja Saveza za trajni mir je tema međunarodnog foruma sa ciljem da se osvrne na uspjeh i izazove agende, kao i potrebu promovisanja sposobnosti žena i djevojaka da suštinski doprinose mirovnim i bezbjednostnim procesima. Prvo izdanje foruma bit će posvećeno nasljeđu bivše američke sekretarke Madeleine Albright, a okupit će lidere iz regiona i svijeta, akademike, predstavnike međunarodnih organizacija, civilnog društva i druge, navodi se u saopštenju iz ureda predsjednice. Forum ima za cilj da jasno prenese poruku da su mir i bezbjednost žena centralni stubovi kosovske vizije za održivi mir na lokalnom, regionalnom i globalnom nivou. Forum se organizuje u saradnji sa potpredsjednicom vlade i ministricom vanjskih poslova Kosova Donikom Grvalom Švarc, kao i uz podršku domaćih i međunarodnih partnera. Ni danas nastavni proces nije počeo, a prema riječima narodnog advokata očekuje se da će danas biti postignut dogovor između sindikalaca i vlade. U međuvremenu, Sindikat obrazovanja saopštio je da samo 0,4% nastavnika nije uključeno u štrajk. Generalni štrajk u obrazovanju i administraciji ušao je u četvrtu sedmicu, a sindikati su najavili da će nastaviti sve dok vlada ne ispuni njihove zahtjeve. Moguće je da će doći do postizanja dogovora između sindikalaca i vlade, saopštio je narodni advokat Naim Ćeljaj, uzimeći u obzir kršenje prava učenika u pogledu njihovih prava na školovanje. Prethodni dan održan je niz susreta predstavnika sindikata i vlade, ali nije postignut dogovor. Ali u posljednjem pismu koje je dobio sindikata prema riječima Ćeljaja, strane su se danas približile dogovoru. Ujedinjeni sindikati su zatražili povećanje plata od septembra za 9,5% i dodatak od 50 eura do decembra. Sindikati su zatražili da se uzmu u obzir primjedbe na zakon o platama kao i na zakon o javnim funkcijama. Sindikat obrazovanja saopštio da se očekuje da će zahtjevi biti ispunjeni uz posredovanje direktorice Unije Evropskih obrazovnih sindikata Susan Flocken. Sastanak Flocken i premijera Kurtija prema Zbašku očekuje se da će se održati u srijedu. U međuvremenu Sindikat obrazovanja saopštio je da od 22.585 nastavnika samo 0,4% njih nije uključeno u štrajk. Premijer Albin Kurti se u oproštajnom susretu sa francuskom ambasadoricom Marie-Christine Boutelle zahvalio na saradnji i angažovanju na Kosovu tokom 3 godine, posebno ističući posvećenost unapređenju u procesu liberalizacije viznog režima za građane Republike Kosovo kao i procesu dijaloga. Ambasadorica Boutelle je pohvalila demokratsku zrelost na Kosovu koja je, kako je navela, donijela promjene u zemlji, naglašavajući da Francuska ima poseban interes za Balkan i da je zainteresovana za jačanje veza.
kao i za poboljšanje imidža Kosova kao zemlje koja zna da sarađuje na polju obrazovanja i kulture. Govoreći o svom iskustvu na Kosovu, ambasadorica Butali istakla unapređenje bilateralnih odnosa između Kosova i Francuske, ističući sporazume u kulturi i ekonomiji, ugovor oko produkciji filmova kao i projekat postrojenja za otpadne vode u Prištini, koji je nakon mnogo poteškoća sada na putu, navodi se u saopštenju. Skupština Kosova i Albanije potpisali su danas u Tirani memorandum o saradnji koji su potpisali predsjednici Skupština dvije zemlje, Gljau Konjufca i Lindita Nikola. Konjufca je izjavio da građani Kosova zaslužuju da nemaju vizni režim do kraja ove godine, ističući kako cijeni nastojanje Albanije u pomoći oko rješavanja ovog značajnog pitanja, uz zaključak da Albanija i Kosovo, iako su dvije države, imaju zajednički interes. Govoreći o značaju novih priznanja Republike Kosovo, te inicijativa Republike Kosovo za članstvo u važnim međunarodnim i evropskim institucijama, predsjednik Konjufca je istakao da Srbija veoma neprijateljski nastrojena prema Kosovu, koga čeka težak proces, jer se odnos srpske države Aleksandra Vučića nije promijenio, niti pravac, nego samo sredstva od vremena Miloševića, rekao je Konjufca. Predsjednica parlamenta Albanije Lindita Nikola je pozdravila potpisivanje memoranduma dodajući kako se saradnja nastavlja usklađivanjem stavova i u međunarodnim organizacijama. A u Prizrenu je u Skupštini opštini Prizren održan konstitutivni sastanak zamjenice premijera Kosova Emilije Redžepi sa predsjednikom opštine Prizren Šaćirom Totajem na temu Bošnjačkog kulturnog centra. Predsjednik opštine Prizren Šaćir Totaj i zamjenica premijera Kosova Emilija Redžepi su nakon jučerašnjeg susreta usaglasili stavove oko Bošnjačkog kulturnog centra u Prizrenu, ukazujući na neophodnost međusobne saradnje za dobrobit svih zajednica ove opštine. Razgovarali smo o izradi dokumenta kao statuta na osnovu kojeg će funkcionisati Bošnjački kulturni centar u Prizrenu, a taj dokument ćemo kreirati u saradnji sa predstavnicima bošnjačke zajednice kao i sa građanima koji će dati svoj doprinos ovom centru. Ovaj dokument treba napraviti što profesionalnije i što kvalitetnije za stvaranje kadrova koji će tu raditi i voditi Bošnjački kulturni centar. Također smo razgovarali o tehničkim detaljima. Imaćemo natpis na kojem će pisati Bošnjački kulturni centar i mislim da bilo koja druga informacija koja može izaći u javnost jeste proizvod neinformisanosti zvaničnih institucija ili može biti spekulacija. Mislim da će sve ovo dobro funkcionisati. Zahvaljujem gospođi Emiliji Redžepi na konstruktivnom pristupu i na veoma opuštenom i fleksibilnom razgovoru. I mislim da u budućnosti možemo očekivati dobre projekte, ne samo oko ovog centra, nego i dugoročne projekte za svakog građanina opštine Prizren. I zato sam htela da razgovaramo u jednoj prijatnoj atmosferi o načinu funkcionisanja tog centra i da to ne bude naravno multietnički centar, ali ako ima potrebe kasnije, znači kad se otvori centar kako treba, kad profunkcioniše, kada se formira komisija koja će biti sastavljena od 3 delegata u opštini Prizren, Bošnjaka, ali naravno i drugih i uz uključenje civilnog našeg sektora, onda ćemo stvoriti statut koji će ponovo preko skupštinske procedure, kao što je bio i u načelu Bošnjački kulturni centar tokom izgradnje okarakterisan, trajno biti rešenje funkcionalnosti ovog centra, zato što bi koordinator bio verovatno osoba koja bi rukovodila tim centrom, gde bi bio javni poziv, naravno da to da će biti Bošnjak, ali mogu biti i drugi radnici kasnije uključeni u tom centru. Bošnjački centar je Bošnjački kulturni centar, on će služiti za aktivnosti civilnog sektora naših organizacija, ali naravno da smo mi otvoreni za svaki vid saradnje sa albanskim, turskim, romskim i svim nevladinim organizacijama koje i tako funkcionišemo zajedno svih ovih godina. Na sastanku je, pored planiranja izrade dokumenta kao statuta na osnovu kojeg će funkcionisati Bošnjački kulturni centar, bilo riječi o mnogim projektima kao i o rješenju statuta pijaće vode u opštini Prizren. Savjetnik ministrice vanjskih poslova i dijaspore, nekadašnji zamjenik ministra trgovine u vladi Kosova, Čerim Bajrami, se oglasio u povodu Bošnjačkog kulturnog centra u Prizrenu, čije je svečano otvaranje predviđeno za 24. septembar u subotu. Moj stav je, dakle, jasan i glasan oko toga i on nije samo moj, ja se nadam, to je sublimacija većine mišljenja, dakle, našeg naroda,
a to je da je Bošnjački kulturni centar, Bošnjački kulturni centar kao takav je građen 10 godina i kao takav treba da ostane. Treba da ima jasan natpis iznad ulaznih vrata da se radi o Bošnjačkom kulturnom centru. Njegova unutrašnja organizacija i raspodela prostorija treba da se, dakle, uradi na način na koji se inače institucionalno radi svugdje, da se donese određeno administrativno uputstvo ili statut, što je i najbolje, ovdje u opštini, uz učešće svih bošnjačkih predstavnika, dakle, ovi i na centru, i na centru i ovdje na lokalu, i da se odrede nekoliko važnih članova. Ja sam i dao prijedlog od prilike nacrta tog statuta, gdje bi se jasno kazalo ko, šta, kako može dobijati prostorije za privremene manifestacije, mogu dobijati svi redom, ono što se može za kulturne manifestacije, za umetničke izložbe itd. Normalno trebamo imati konačnu biblioteku, zna se kako se formira biblioteka, ne može se formirati ni sa ulice ni na ulici. Također, neke nevladine organizacije su malo požurile naše po tom pitanju da dobiju tamo prostor. To ne može tako da se radi. Mi smo zajednica koja je također ovdje institucionalna. Mi 20 godina smo u sistemu Republike Kosova, 30-40 godina radimo zajedno sa Albancima za ovu dakle, današnju politiku. Ima nas oko 10% ovdje u Prizrenu i niko nama nema pravo da ovo radi, mimo nas. Taj centar je konačno pri kraju da se završi, još nije završen. Organizacija veterana UČK potvrdila je da će se sutra pridružiti najavljenom protestu zbog posjete predsjednice specijalnog suda Ekaterine Trendafilove, objavio je Fatom Klinaku iz Udruženja veterana UČK. Naše civilno društvo je dovoljno obrazovano da shvati da se okupatorski zločini i masakri ne sude, već se njihovim klevetama sudi UČK, napisao između ostalog Klinaku na Facebooku. Prema njegovim riječima, građani su shvatili da se vođe UČK drže kao taoci 2 godine u pritvoru. Protest je sazvala Socijaldemokratska partija u 10 sati u Gnjilanu kako bi se usprotivila posjeti Trendafilove Kosovu. Bord radio televizije Kosovo usvojio je prijedlog generalnog direktora Škumbina Ahmed Džekaja za imenovanje Arte Avdiju na mjesto vršioca dužnosti direktora televizije Kosovo. Arte Avdiju je u RTK od 2001. godine, gdje je prvo radila kao novinarka, zatim kao urednica programa u odjelu dokumentarnih filmova. Avdiju je više navrata nagrađivana nizom nagrada. Njen prethodnik Festim Kabaši je podnio ostavku na mjestu direktora radio televizije Kosova. Na Kosovu sutra oblačno sa kišom mjestimice. Prema predviđanjima Hidrometeorološkog instituta Kosova, temperature će se kretati od minimalnih 5 do maksimalnih 14 stupnjeva Celzijusa. Poštovani gledatelji, pratili ste vijesti informativnu emisiju na bosanskom jeziku javnog servisa RTK. Ugodan ostatak dana uz program naše televizije.